U danu pred nama iznad većeg dela Srbije preovlađivaće vedro. U četvrtak će samo na istoku i jugu još biti uslova za kišu ili kratkotrajne pljuskove praćene grmljavinom. Ali ponovo, toplija vazdušna masa iz Sredozemlja struji na Balkan i podiže temperaturu ovoga puta za 3 do 4 stepena. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, 28. julskog dana u većem delu Srbije pretežno sunčano i toplo, a samo na jugu i istoku promenljivo oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura od 17 stepeni do 21 stepen, najviša dnevna od 31 do 34 stepeni.